Pozdrav svima! Dobrodošli na još jedno poučno druženje. U posljednjih nekoliko godina šah je prilično uznapredovao i iz tog razloga teorija otvaranja više nije ista kako je bila nekada. Odnosno, glavne linije otvaranja sada imaju naziv klasična linija ili moderna linija itd. Najveći doprinos tom razvoju su dali moćni kompjuteri ili takozvani engine. Razvoj veštačke inteligencije koja samostalno uči iz partija koje igra je zaista fascinantna stvar. U današnjem videu ćemo analizirati partiju u kojoj je igrana sicilijanska odbrana koju je sa belim figurama odigrala Lila Chess Zero, jedan od najjačih šahovskih programa na bazi veštačke inteligencije, na turniru Top Engine Chess Championship 2018. godine. Potez koji je ovaj kompjuter povukao krši se sa svim principima šaha koje smo mi ljudi stvorili. Nakon ovog videa bit ćete jači za još jedan princip i krenimo sa partijom. Dakle, imamo klasičnu varijantu sicilijanske odbrane. Ovu fazu otvaranja ne bih detaljno analizirao, pošto želim fokus da bacim na sljedeći deo partije koji me je toliko fascinirao da sam prosto morao da uradim video na tu temu. Stižemo do 10. poteza partije. Lila odigrava lovac na B5, sledi skakač A7, napad na lovca. I već u 11. potezu stižemo do ključnog momenta partije. Šta biste vi odigrali? Dakle, crni želi da uzme lovca. Reći ću vam šta je po teoriji ili po nekoj šahovskoj logici. To bi bili potezi, recimo, lovac D3 ili eventualno lovac E2. Međutim, Lila odigrava potez lovac uzima skakača. Jedna stvar jeste logična. Crni ima dosta slabosti po belim poljima i iz tog razloga želi da sačuva lovca, ali lovac je mogao biti sačuvan igranjem na D3 ili na E2, kao što smo već rekli. Davanje ovog dobrog lovca za ovog lošeg skakača koji je bio na polju A7 je zaista nelogičan. Skakač na rubu table, lovac prilično dobar, treba uzeti u obzir da je ovo ipak sicilijanska odbrana i da ovaj setup dama i lovac na polju E3 vrše značajan pritisak na protivničkog kralja, posebno pošto se u ovom otvaranju najčešće beli opredeljuje da napravi veliku rokadu. Ok, beli je uspeo da sačuva ovog belopoljnog lovca, ali on se nalazi nekako možda i nezgodno, pošto se većina njegovih pešaka također nalaze na belim poljima. Sa druge strane vidimo da crni lovac na E7 izgleda očajno. Treba će mu dosta vremena da ga prebaci na drugu stranu pešačkog lanca. Međutim, beli je možda sada u mogućnosti da blokira sve napade protivnika po daminom krilu, što i jeste tipična strana po kojoj crni napada u sicilijanskoj odbrani. Crni ima ovdje dve velike slabosti. To su polje B5 i polje D5. Oba ova polja će uskoro biti kontrolisana pešacima kada stigne i ovaj pešak na A4. Crni će teško doći do prostora na ovoj strani, što implicira da neće moći da pronađe dobra polja za svoje figure. Polako uviđamo razlog zašto je ovaj potez odigran. Potez koji je odlučio pobednika. Partija se nastavlja sa top uzima na A7, sledi velika rokada, dama B6, A4, top A8. Ako ste
pozicioni igrač. Koji biste potez sada odigrali? Koja je najslabija figura belog? Najslabija figura je skakač na B3. Prema tome, Lila kao vrhunski pozicioni igrač šaha odigrava potez dama E2 i oslobađa polje D2 za svog skakača. Lovac E6. Kao što smo rekli, polje D5 je još jedna od slabosti u poziciji crnog i zato crni želi da kontroliše to polje. Skakač D2, vidite, namera belog je da skakača koji je bio najlošija figura postavi na polje D5. Top dolazi na C8, skakač C4, dama C5, skakač E3, top C7 i skakač stiže na destinaciju. Naravno, crni ovdje ne sme da dozvoli skakaču da ostane, zato dolazi do razmene i vidimo da crni daje sve figure kako bi to polje na neki način oslabio, odnosno ojačao. Ovo je 20. potez belog. Podsjetit ću vas, u 11. potezu beli je razmenio dobrog lovca za lošeg skakača. Razlog zašto? Ova bela polja u taboru crnog su okupirana belim figurama i crni više nema načina da ih odatle skloni. Idemo dalje da vidimo kako je ovu pozicijnu prednost iskoristila Lila. Dama B4, kralj B1, top sa A na C8 i C4. Nakon ovog poteza vidimo šta se upravo dogodilo. Ono što se dogodilo je da ova struktura je potpuno umrtvila ova dva topa. Imamo poziciju sa raznobojnim lovcima, međutim, crni gotovo i da nema lovca, za razliku od belog. Beli lovac potpuno parališe igru ova dva topa i moglo bi se reći da vredi koliko i ova dva topa. Također, ova struktura obezbeđuje još nešto, a to je sigurnost kralju. Na najjače polje, odnosno najbezbednije polje za belog kralja je na polju A2 i vidimo da tu crni nema nikakvog načina da napadne tog kralja. Top C5 i top D3. Zašto top D3? Naravno zato što ova dva topa, kao što smo već i rekli, uopšte ne igraju, kao da nisu na tabli i beli ne želi da razmeni svog topa za lošeg topa. Top C7. Sada vidimo koliko je sigurno ovo damino krilo i Lila sada kreće da igra na drugom krilu. G3, kralj F8, dama C2, kralj G8. Jedina aktivna figura koju crni ima je dama. Međutim, ona nije dovoljna da bi kreirala ozbiljan napad. Ipak, beli želi da i na njenu aktivnost malo utiče i odigrava top B3, želi da je skloni iz svog tabora. Dama C5, dama G2 i top G, odnosno lovac G5, vidite, ideja crnog je nekako da aktivira svog lovca i da ga dovede do polja D4. Iz tog razloga Lila odigrava top E1 i kontroliše ovu slabu tačku u svojoj poziciji,
veoma važan potez, to se zove uticaj na slabo polje, top D8, H4 i sada je postavljeno pitanje crnom lovcu koju dijagonalu da odabere. Ako bi odigrao, recimo, lovac F6, dama bi došla na D2 i beli bi osvojio značajan prostor onda i na kraljevom krilu, jer bi nakon top H1 da brani pešaka na H4 mogao da igra i G4 pa G5 i tako dalje. Zato je jači potez odigran, a to je lovac na H6. Top A3, moram priznati da mi ovaj potez ostaje nekako misteriozan. Dama D4. Dama F1. Sa druge strane, ovaj potez deluje logično. Sledi top D3 i F4. Dama C5. Crnom preostaje samo da čeka šta će beli da uradi. Top dolazi na D3, dama B6 i evo ga F4. E uzima F4, G uzima F4, top sa C na C8. Ideja je da se nekako dama prebaci na drugo krilo. H5, dama C7, dama F3, dama E7, top sa E na D1, znači udvajanje topova, pritisak na pešaka, usamljenog pešaka na polju D6, dama H4, napad na pešaka na F4. Ali lila ovdje odigrava potez E5 bez obzira na taj napad. Crni ne sme da uzme tog pešaka, jer ako uzme, sledi dama uzima na F4, lovac uzima na F4, top uzima na D6 i ovdje bi beli imao dva vezana, tako reći, slobodna pešaka. Kada bi došao pešak na ovo polje D7, prosto bi bio fiksiran, čuva ga lovac na B5 i iz tog razloga je nakon poteza crni odlučio da uzme pešaka na E5. Beli odigrava potez dama G4. Naravno, crni ne sme da uzme damu, jer sledi mat. Znači, ako bi crni uzeo damu, ovdje je šah, i kada top uzme drugi top, dolazi i daje mat. Međutim, dama je napadnuta, crna dama je napadnuta i crni nešto mora da preduzme. I kao što smo rekli, jedina aktivna figura crnog jeste upravo ta dama i ovim potezom je prinuđena da se vrati u svoj tabor. Sada više nije ni ona aktivna. Sledi F, uzima E5, vidimo sada slabo polje D7, sve figure belog gledaju na to polje. Top F8, crni nekako predosjeća da će sljedeće slabo polje biti F7 i pokušava na vreme da ojača to polje. Top dolazi na D5. Beli sad ima 4 figure u taboru protivnika. Velika prostorna prednost. Top C7. Dama E4. Top C5. I top E1. Crni ne sme da uzme topa, jer beli bi dobio opet vezane pešake. Ako bi crni uzeo tog topa, bilo bi ova dva pešaka bi onda bila vezana i lako bi se promovisali jedan od njih u damu. B6.
D7, dama E6 i top D6 vidimo sada da pešak na B6 također postaje laka meta. Dama H3. Međutim, sada beli nije se odlučio da uzme tog pešaka na B6, nego pronalazi još aktivnije polje za svog lovca, pošto je sada pešak koji je bio na B7 se pomerio, sada je polje C6 slobodno i ovaj lovac može da izvrši manevar. Dama uzima pešaka na H5 i lovac stiže na D5. Ogromna pretnja sada je potez E6, a polje E7 će uskoro biti na udaru. Crni odigrava top C7. Samo da pogledamo, pošto pešak na B6 visi, da li bi bilo pametno da crni brani tog pešaka. Usledilo bi E6, pešak uzima na E6 i top uzima na E6. Vidimo da preti ovdje otkriveni šah i na eventualno kralj H8 da se skloni sa tog šaha, tu bi bio mat, tako da je crni odigrao, dakle nakon lovac D5, odigrao je potez top C7. Sledi potez E6, F uzima E6, top uzima na E6, sada kralj mora da se skloni na H8 i top uzima pešaka na B6, beli sada ima i nameru da ukloni pešaka na A5, koji je također sada slabost, jer nema pešaka više koji ga brani. Top dolazi na C8, top H1, dama G5, dama D4, vidimo ideju, pešak na G7 je vezan i beli može da uzme lovca na H6. Top F4, dama C3 i dalje zadržava dijagonalu, dama F5, šah, kralj A2 i lovac uspeva da se spasi dolaskom na polje G5. Međutim, lovac E6, makazice, dama F6 i beli ovdje odlučio da ne uzme topa, jer, kao što smo rekli, ovaj lovac je jači od tog topa i uzima odnosno pešaka damom. I vidimo sada beli ima 3 slobodna vezana pešaka, za razliku od crnog koji ima doduše 2 vezana slobodna pešaka, ali koji su prilično zaostali. Top D8, dama B5, dama E7 i lovac D5, zaista najjača figura u čitavoj partiji. Preostalo je lagano popravljanje pozicije i beli sada postavio sve figure na bela polja, sve su figure povezane, branjene i nekako koordinisane. Lovac E4, napad na polje H7, lovac se vraća na H6, dama B6 i sada crni nema
izbora, nego mora da razmeni ove dame. Recimo, ako bi odigrao, recimo, dama D2 sa nekom idejom da vrši pritisak na polje B2, beli bi mogao jednostavno da uzme ovog lovca i nakon nekoliko poteza to bi bio forsirani mat. Zato je crni bio prosto prinuđen da izvrši razmenu ove dame. Top uzima na B6 i sada postaje lako napredovanje pešaka prema 8. redu. Vidimo lovac D2 pokušava da spreči prodor pešaka na A5, zato dolazi top na B5, H6, A5, top D7, A6, vidimo da ovaj lovac pokriva ono polje na A8, zato dolazi top na A7 i sada bi se moglo reći da je ovaj top potpuno mrtav. Lovac F4, C5, top E6, kralj B3, kralj H7, top B6, top E2, kralj C4, lovac C7, B4, crni odigrava potez, moment, lovac F4. Uzimanje topa ne bi bilo dobro jer bi pešak uzeo i nakon nekoliko poteza usledilo bi laka promocija pešaka ili bi crni morao da da topa. Dakle, odigrao je lovac F4, top F1 i partija je okončana pobedom belog. Nadam se da će i na vas ova partija ostaviti snažan utisak koliko je na mene. Savršena poziciona igra veštačke inteligencije. Jedan nelogičan potez, ali potez koji je odlučio ovu partiju i to je potez koji se krši sa svim principima koje mi ljudi poznajemo. Ali kao što vidimo, postoji neki drugi principi. Napišite mi svoj utisak i svoje mišljenje. Do sljedećeg videa srdačno vas pozdravljam.